U Centru za proizvodnju znanja i veština kažu da su se aktivnosti i radionice uglavnom realizovale tokom leta, ali da je interesovanje sve veće, pa su zbog toga po drugi put organizovali radionice i tokom zimskog raspusta. Dodaju da su na osnovu dosadašnjeg rada sa decom zaključili da je neophodno da se kreira program sa fokusom na osjećanja. To su sve ona osjećanja koja negde ni mi odrasli, ali ne znamo kako da ih prepoznamo i ne znamo kako da se nosimo sa njima, tako da je to negde priča onako koja je vrlo važna da se realizuje u ovom uzrastu i da negde već u tom školskom uzrastu ih naučimo kako da rešavaju određene situacije, kako da se nose sa tim neprijatnim osjećanjima, šta je zapravo ljutnja, na šta nas ona pokreće, šta nam ona govori, jel, sva osjećanja su logična, imaju neku svoju logiku, nije slučajno zašto se javljaju u određenim situacijama. Majkić kaže da su radionice interaktivnog tipa i da deca sve uče kroz igru, grupni rad i crteže. Dodaje da predavači osnažuju decu da govore pred grupom, uče ih kako da komuniciraju u timu i u paru. Ono o čemu mi govorimo jeste da je potpuno u redu da osjećamo sva osjećanja, da osjećamo i tugu, i ljutnju, i strah, i stid. Nekada nas odrasli uče i govore nam ne smeš da budeš ljut, taman posla, ne smeš da budeš tužan, negde na silu im šaljemo poruke da moraju da budu srećni, da moraju da budu zadovoljni, da prosto potiskuju ta neka neprijatna osjećanja, a mi im govorimo o tome koliko je važno da ih prepoznamo, da je u redu da ih osjećamo, da svi ljudi osjećaju ta osjećanja. Radionice su namenjene deci školskog uzrasta od 7 do 15 godina. Održavaju se u terminima od 15 do 16.30 časova u prostorijama Centra za proizvodnju znanja i veština na Novom naselju do 15. januara. Učešće u programu je besplatno, a sve dodatne informacije mogu se pronaći na Facebook stranici Raspust na naselju ili putem telefona 021 300 6664.